Mi moramo pre toga postaviti određenu bazu, a ta baza podrazumeva formiranje kancelarije za ekonomsko obrazovni razvoj. Njen cilj bi bio stupanje u kontakt sa institucijama, školama, privrednim subjektima iz Evropske unije. Znači, ona bi imala za cilj da organizuje edukaciju školskih timova za pisanje projekata i uključivanje škola u programe Evropske unije. Pored te kancelarije bi formirali kancelariju za saradnju sa dijasporom, smatramo da je to veoma bitno, koja bi za cilj imala prikupljanje raznovrsnih ideja, primjera dobre prakse, da privuče investiranje dijaspora u obrazovanje, pa čak i u privredu grada. Sljedeći korak bi bio uključiti škole u projekte i programe Evropske unije, odnosno svaka škola bi trebala da formira svoj tim, da se taj tim edukuje za pisanje projekata na visokom nivou, baš tako na visokom nivou, jer smatramo da pisanje dosadašnji projekti koje su škole radile ne ispunjavaju standarde Evropske unije i upoznati te timove sa svim raspoloživim programima Evropske unije koje nudi Evropska unija i načinu apliciranja za te projekte. Također, pored toga, uključiti sve škole u saradnju i razmenu sa sličnim školama iz Evropske unije. Vi znate da ovaj gimnazija Pirot ima dvojezičnu nastavu na francuskom i srpskom jeziku. Naš cilj bi bio da se ta dvojezična nastava uvede i u nekoj od osnovnih škola, smatramo da je veoma bitno. Uvođenjem škola u programe Evropske unije, nabrojat ću nekoliko, ima ih mnogo, ali najbitniji bi bili Horizont, Erasmus Plus i Twinning. I projekt Evropske unije, znači, rešio bi se problem nedovoljnog finansiranja samih škola.